život i zdravlje, napredak svih pripadnika Ministarstva obrane Vojske Srbije. Blagosloven Bog naš svagda, sad i uvek i u vekove vekova. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrti pomoć, sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrti pomoć, slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da je carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao i na nebu. Osvećuje se ovaj badnjak, ovom osvećenom vodom ime Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. I Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Tako.